U Bijeljinskom SNSD-u večeras jednoglasni dogovor. Za predsjednika gradskog odbora SNSD-a izabran je Vladimir Lazić. Potpredsjednici su Vojin Mitrović i Dimitrije Ivanić. Odluka je donesena na izbornoj konferenciji SNSD-a koji je prisustvovao i predsjednik stranke Milorad Dodik. Naša organizacija u Bijeljini često tražila veći stepen svog unutrašnjeg jedinstva. Potpuno sam uvjeren, znajući kroz šta je prošla ova struktura, sada izabrana u prethodnih nekoliko mjeseci, konsolidujući našu partiju, da su postavljeni dobri temelji i da ćemo imati jednu zaista atmosferu jedinstva i saradnje sa koalicijom partnerima. Bijeljina je jedna od najvećih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj i samim tim izuzetno značajna za kompletnu Republiku Srpsku. Ono što ću i ja kao predsjednik, novoizabrani predsjednik gradske organizacije i kompletan tim gradske organizacije Bijeljina radi, to je isključivo sve ono što je na korist i na razvoj naše lokalne zajednice, potpuno usaglašeno sa pravcima djelovanja viših nivoa vlasti Republike Srpske, naše vlade i svih naših izabranih predstavnika.